Evropska unija u utorak je prvi put uvela sankcije u okviru novog globalnog režima za kršenje ljudskih prava protiv četvorice ruskih državljana zbog hapšenja Alekseja Navalnog, navodi se u dokumentu objavljenom u službenom glasniku Evropske unije. Na sankcionom spisku nalaze se predsjednik istražnog komiteta Ruske federacije Aleksandar Bastrikin, direktor Ruske garde Viktor Zolotov, generalni tužilac Rusije Igor Krasnov i šef federalne kaznene službe Aleksandar Kalašnjikov. Također se navodi da sankcije stupaju na snagu danom objavljivanja. Usvojene restriktivne mere uključuju zabranu putovanja u Evropsku uniju i zamrzavanje imovine za fizička lica. Osim toga, fizičkim i pravnim licima iz Evropske unije zabranjeno je da daju sredstva onima koji su navedeni na spisku, precizira se u dokumentu. Ranije je nemačka agencija DPA, pozivajući se na diplomatske izvore u Briselu, saopštila da je Evropska unija uvela sankcije visokim zvaničnicima Rusije zbog situacije oko ruskog opozicionara Alekseja Navalnog. Ranije je visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu i bezbednosnu politiku Josep Borrell potvrdio da su se ministri spoljnih poslova Evropske unije na sastanku u Briselu dogovorili da prošire personalne sankcije Rusiji zbog situacije oko Navalnog. Evropska unija smatra da je hapšenje Alekseja Navalnog kao i zamena uslovne osude stvarnom u slučaju Ivroše politički motivisano. Evropska unija je više puta pozivala ruske vlasti da oslobode Navalnog i podsjećala na odluku Evropskog suda za ljudska prava iz 2018. godine.